Mi smo u recesiji, a Rusija raste. Treba da se vratimo ruskom gasu, rekao je poslanik Bundestaga iz Alijanse Sara Wagenknecht Klaus Ernst. Odluka da se obustavi kupovina gasa iz Rusije bila je pogrešna. U interesu Nemačke je da se obnovi saradnja u ovoj oblasti, rekao je poslanik Bundestaga iz Alijanse Sara Wagenknecht Klaus Ernst. Bio bih srećan kada bismo ponovo počeli da kupujemo ruski prirodni gas. To bi povećalo potražnju, a uz to gas iz Ruske Federacije je mnogo jeftiniji od američkog LNG. Ipak ne znam da li će do ovoga doći, jer se naša vlada vodi ideologijom umjesto da vodi računa o nemačkim interesima. U interesu Nemačke je da ponovo kupuje ruski prirodni gas, istakao je Ernst. Nekadašnji član Levica, sada deo nove partije Sare Wagenknecht, dodao je da je odustajanje od ruskih energenata dovelo do ogromnih ekonomskih poteškoća u Nemačkoj. On je rekao, mi smo u recesiji, a ruska ekonomija raste, to je činjenica, zaključio je bivši predsjednik Odbora za energetiku Bundestaga. Inače, u intervju američkom novinaru Takeru Carlsonu, predsjednik Rusije Vladimir Putin rekao je da bi deo gasovoda Severni tok 2, koji je preživeo sabotažu u Baltičkom moru, mogao da snabdeva Evropu gasom, ali da ga Nemačka ne otvara. Zapratite naš kanal i playlistu Balkanska hronika.